Poštovani gledalci, pratite subotnje vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Palati Srbije održana je posebna sednica vlade o situaciji na Kosovu i Metohiji, kojoj je prisustvovao i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsednik je članovima vlade podneo izveštaj o razgovorima sa predstavnicima Srba sa Kosmeta, koji su najavili povlačenje iz svih prištinskih institucija zbog poslednjih poteza premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija. Predsednik Srbije Vučić sastao se danas također nešto posle 11 sati sa ambasadorkom Kine u Srbiji Chen Bo i sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom. Predsednik Vučić razgovarao je sinoć i sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom o situaciji na Kosovu i Metohiji, a sastanku koji je trajao blizu 5 sati, nedugo nakon početka, pridružio se i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je juče da je premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti svojim izjavama u Berlinu o zajednici srpskih opština i smenom direktora regionalnog policijskog direktorata Sever Nenada Đurića zadao smrtonosni udarac briselskom dijalogu. Kako je naglasio, Kurti je time izazvao uznemirenost kod Srba sa Kosova i Metohije, zbog čega je, kako kaže predsednik Srbije Aleksandar Vučić, razgovarao 7 sati sa političkim predstavnicima Srba sa Kosmeta. Prva isplata pomoći mladima od 16 do 29 godina u iznosu od 5.000 dinara počeće 16. decembra, izjavio je jutros ministar finansija Siniša Mali. Prva isplata kreće dan po završetku prijave, a ona će trajati od 1. do 15. decembra i u sljedećih 2-3 dana isplatit ćemo pomoć svima koji se prijave, a ispunjavaju uslove, rekao je on gostujući na TV Pink. Danas su obeležene jesenje ili mitrovske zadušnice, dan kada se Srpska pravoslavna crkva i vernici sećaju preminulih. Mitrovske zadušnice su uvek u subotu pred praznik posvećen svetom velikomučeniku Dimitriju, Mitrovdan koji se obeležava 8. novembra. U ponedeljak i utorak filmska publika u Staropazovačkom bioskopu može pogledati 3 nova filma, dok je u Novoj Pazovi filmski dan sreda, najavljuju iz Centra za kulturu u okviru novembarskog kulturnog informatora. 10. novembra u holu pozorišne sale sledi promocija romana Jovane Stojanović U senci bagremovog drveta. Dan kasnije biće održan veliki koncert filharmonije Lijapadon sa Krfa zajedno sa tamburaškim orkestrom Ljubinka Lazića, orkestrom harmonika Kostoman i orkestrom Srednje muzičke škole Kosta Manojlović iz Zemuna. 14. novembra svoju izložbu u reprezentativnom prostoru Galerije Mira Brtka imaće Sofija Ječina. 16. će nastupiti polaznici muzičke škole Teodor Toša Andrejević u pozorišnoj sali, gde će 17. novembra biti izvedena više puta nagrađivana predstava Putujuće pozorište Šopalović, amatera iz Nove Pazove, a u saradnji sa Rotari klubom Stara Pazova, koja je humanitarnog karaktera. U pozorišnoj sali u Novoj Pazovi 19. novembra Kut guslara Branko Radičević održat će svoj koncert. Od 23. do 27. novembra najavljeni su jesenji pazovački pozorišni dani, kada će publika moći da pogleda 5 gostujućih pozorišnih predstava. Sutra će biti umereno do potpuno oblačno i malo svežije, tek ponegde sa slabom kišom. Vetar umeren, povremeno i jak, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 6 do 10, a maksimalna dnevna od 11 do 16 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Želimo vam lep vikend.